Nastavljajući dugogodišnju tradiciju pružanja podrške talentovanim srednjoškolcima u kreiranju aplikacija za mobilne uređaje, kompanija Telekom Srbija je u Beogradskom Starti centru predstavila 8. po redu MTS App konkurs. Cilj okupljanja bio je detaljnije upoznavanje učenika sa pravilima ovog konkursa, iskustvima prethodnih generacija, kao i sa prednostima učešća u konkursu koji ove godine okuplja učenike 37 gimnazija u Srbiji, a sa posebnim programom za talente na polju matematike, informatike i računarstva. Svake godine posle objavljivanja konkursa trudimo se da za učenike pripremimo korisne i zanimljiva predavanja i prezentacije kao što je to danas slučaj, budući da na tim prezentacijama nastavimo da im damo više informacija kako o samom konkursu, tako i o preduzetništvu, budući da je razvoj preduzetništva jedan od glavnih ciljeva MTS App konkursa, a sudeći prema prvim reakcijama učenika i prema zainteresovanosti koje su pokazali, mislim da smo u tome potpuno uspeli. Konkurs i ove godine ima regionalni karakter budući da će u organizaciji MTEL Banja Luka i MTEL Podgorica prema istim pravilima biti realizovani i u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Timovi učenika takmičit će se prvo u državnom finalu sa vršnjacima iz svoje zemlje, a ukoliko njihova aplikacija bude među 5 najboljih, stiču pravo da se nađu u konkurenciji regionalnog app izazova i takmiče se sa učeničkim timovima iz susedstva. Glavnu nagradu na regionalnom app izazovu predstavljaće poseta konferenciji ID Tech X Show u Berlinu u aprilu sledeće godine, a bit će dodeljena i specijalna nagrada za inovativnost. Ovo nije prvi put da smo mi ovde, mi smo takođe učestvovali kao tim i 2016. godine. Tada naravno smo imali manje iskustva, ali smo isto imali dobru ideju. Naravno konkurencija je bila ogromna, tako da nismo uspeli, ali tokom ove 2 godine smo skupili još znanja, tako da nadamo se da će ove godine mnogo bolje da prođe. Kao što je rekao, imamo već 2 godine više iskustva, što znači da smo bolji programeri, brže ćemo i lakše ćemo da odradimo neke stvari i naišli smo sad na neku temu koja će da nam više odgovara, više će da legne i više je korisna nego ova prethodna, tako da se nadamo većim uspehu i prvih 5 mjesta ove godine. Ovo je veoma ok organizovano, zbog mogućnosti, kako kažem, da nas guraju ka tim nekim našim idejama, da mislimo da je realizujemo i tako dalje. Saznao sam neke nove stvari, vidjet ćemo se dalje konsultacije sa mojim kolegama iz tima. MTS App konkurs realizuje se u okviru programa Pokrećemo pokretače Telekoma Srbija kao projekat koji unapređuje znanje, podstiče kreativnost, timski i preduzetnički duh među mladima, pokretačima pozitivnih promena u svom okruženju.